Dobrodošao na mojem kanalu, moje ime je Valentino Cardinale, vlasnik sam Tehnopraha i danas prezentiram EcoStrip 6020. Zamolit ću te da se jednostavnim klikom na zvono besplatno aboniraš kako da ne propustiš koji budući video zapis, a istovremeno doprinosiš i pomažeš rastu i razvoju ovom mojem kanalu. Hvala. EcoStrip 6020. Često me pitaju čime da se efikasno ukloni lak. Odgovorim uvijek protupitanje. Koja je podloga? Razlog mojeg protupitanja leži u sastavu same kemikalije, a budući da ste možda gledali drugi videozapis vezano za Neostripa 7001 NF, budete sada čuli zašto. EcoStrip 6020 lužnata je otopina sa organskim otapalima za uklanjanje plastifikata i drugih lakova sa čeličnih površina. Naglasim čeličnih površina, pošto u suprotnom, to jest na aluminij, na primjer aluminijskim felgama, neke lijepe BBS-ovke, otapat će vam aluminijsku površinu i tako oštetiti podlogu. Brzina djelovanja ovisi o vrsti i debljini laka, međutim se proces može ubrzavati zagrijavanjem same tekućine. Posebnost EcoStripa 6020 je da ga možete razrediti s vodom do 50% i ga na taj način primijeniti za uklanjanje tanjih slojeva lakova. Preporučujemo raditi maksimalno sa temperaturom od 40 do 60 Celzij stupnjeva. EcoStrip 6020 dostupan je u pakiranju od 25, 230 i u kubusu od 1000 kg. Za više informacije i ostale proizvode posjetite našu web stranicu tehnoprah.hr. Ako su ti dobivene informacije bile od koristi, daj mi za uzvrat jedan like. Besplatan je. Hvala, vidimo se.